I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu govorimo o jezicima niskog i jezicima visokog nivoa. Programski jezici visokog nivoa su oni jezici koji su osmišljeni za lak i udoban rad programera. Osnovna karakteristika ovih programskih jezika je da su oni lako razumljivi za rad korisniku, da su naredbe u programskom jeziku slične kao u govornom jeziku i da se na njima jako lako programira. Ali istovremeno te jezike mašine ne razumeju i potrebno je više resursa da bi se programi pisani na visokim programskim jezicima preveli na mašinski kod koji je razumljiv mašinama. Jezici visokog nivoa su na primjer JavaScript, C Taraba, poznati kao C Sharp, zatim MATLAB, Perl, Python, Java, Ruby, PHP, Rust, Julia i mnogi drugi. Programski jezici niskog nivoa, sa druge strane, su oni jezici koji imaju vrlo malo ili nimalo apstrakcije. Ti jezici imaju komande i funkcije koje su veoma bliske procesorskim instrukcijama. Programe pisane na jeziku niskog nivoa mašine lako razumeju i brzo takve komande na tim programima prebacuju u procesorske instrukcije. Jedini problem sa jezicima niskog nivoa je što su programi pisani na njima teško razumljivi programerima i jako su neudobni za rad i na njima se sporije programira, ali su zato gotovi programi brži. Programski jezici niskog nivoa su, na primjer, assembler i mašinski kod. Možemo i uslovno reći da čak i jezici kao što su C i C++ i mnogi drugi slični njima spadaju u jezike niskog nivoa. To je to uglavnom što se tiče ove tematike odnosa jezika niskog i visokog nivoa. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal i pogledajte druge videe na našem kanalu. Imamo bukvalno sve i svašta, puno zanimljivosti. Bacite pogled, pozdrav, sve najbolje.